Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje Pirotske hronike. Tigrovi proizvodi izazvali su veliko interesovanje na sajmu u Dizeldorfu. Evropska nedelja neplodnosti obeležava se od 4. do 11. novembra i kod nas. Povodom obeležavanja dana osnovne škole Vuk Karadžić danas su najboljim učenicima dodeljene i nagrade. Ostanite sa nama u nastavku emisije. Očekuje vas i bogat sportski blok. Potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović obišla deonicu u koridora 10 od Proseka do Crvene reke. Hasanaginica na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. U Dimitrovgradu večeras počinje Balkan Teatar Fest. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Dan pre otvaranja istočnog kraka koridora 10, potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović obišla je deonicu ovog puta od Proseka do Crvene reke. Deonicu na istočnom kraku koridora 10 od Proseka do Crvene reke obišla je potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Izrazila je zahvalnost izvođačima i podizvođačima radova na ovoj deonici autoputa. Ja danas nisam bila u pravoj kontroli. Ja sam zaista danas bila pre svega da ljudima koji su ovde izvođači i podizvođači kažem hvala, da se zahvalim radnicima, da još jedan puta prosto se dogovorimo da nastavimo da radimo na novim projektima, jer ja mislim da Srbija stvarno nema vremena da sada čeka ili da troši svoju energiju, a kao što Srbija takođe nema ni vremena, niti će, nadam se, više ikada velike infrastrukturne projekte raditi godinama i decenijama, kao što je radila Koridor 10. Ovu deonicu sutra će svečano otvoriti predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić u prisustvu predsjednika vlade Bugarske Bojka Borisova, članova vlade Srbije, izvođača radova, diplomatskog kora i brojnih zvanica. Istočni krak koridora 10 od Niša do Dimitrovgrada dužine je 86,9 km. Ukupna vrednost njegove izgradnje je oko 476 miliona evra uz dodatne radove zbog izmena projekata. Mihajlovićeva je najavila i nove investicije sa izvođačima koji su imali dobre rezultate prilikom radova na ovom koridoru. Mnogo je lepo danas stati i reći mi smo završili jedan veliki posao, ali će koridori kao i ministarstvo napraviti zaista u odnosu na sve ono što smo radili u prethodnom periodu jedan spisak kompanija koje su se pokazale kao uspešne kvalitete kompanije, koje imaju kapacitet i koji mogu da rade sve ove nove projekte. Jer suština današnjeg dana nije samo otvaranje, gotovo, ovo je završeno. Dakle, osnovna stvar je kako ćemo nastaviti, kojim kvalitetom ćemo nastaviti i brzinom da radimo nove autoputeve. Prema tome, biće tačno spisak kompanija u odnosu na ono kako su se pokazale upravo na koridoru 10, da li mogu da rade tako velike stvari, jer Srbija ulaže gotovo 10 milijardi evra u nove autoputeve. Pričamo o 5 autoputeva. Mi smo uspostavili dobre kontakte i prijateljstva prvo ovde sa lokalnim stanovništvom, sa lokalnom samoupravom, sa izvođačima. Bilo je 8 kompanija. Bilo je kompanija iz evropskih zemalja. Imamo nova prijateljstva, nova poznanstva, obogaćena iskustva. Tako da, utisci su sjajni. Nadam se da i oni u svoje zemlje nose takve utiske. Na celom istočnom kraku koridora 10 od Niša do Dimitrovgrada ima 87 mostova, 5 tunela i 5 saobraćenih petlji. Završetkom koridora 10 Srbija se vratila na evropsku tranzitnu mapu. Završetkom koridora 10 i sutrašnjim puštanjem istočnog kraka koridora 10, dakle, Srbija se zaista potpuno vratila na, rekla bih, evropsku mapu, transportnu mapu.
puno se pričalo o tome, uvek smo nešto imali neke delove koje smo puštali i kako smo puštali koji deo koridora 10, tako se broj automobila na koridoru 10 povećavao. Podsjetit ću sve, 2014. godine 34 miliona automobila je prošlo koridorom 10. Mi očekujemo, dakle, kraj ove godine da koridorom 10 Srbijom prođe 60 miliona automobila. Ništa drugo ne moramo da kažemo, dovoljno je da kažemo ta dva broja koji u stvari pokazuju šta znači autoput i šta znači Srbija u odnosu na region. Tunel Bancarevo, koji će sutra takođe biti pušten u saobraćaj, opremljen je najsavremenijim sistemima koji omogućavaju bezbedan saobraćaj. Ovim sistemima upravljaju timovi iz Jedinstvenog tehničko-operativnog centra koji se nalazi kod tunela i iz kog se prati saobraćaj u još dva tunela na istočnom kraku, tunelima Sopot i Sarlah. Na specijalizovanom sajmu lične zaštite i zdravlja na radu u Dizeldorfu, najznačajnijem evropskom događaju ovog tipa, ogromnu pažnju izazvao je tigrov asortiman proizvoda, vatrogasna šumarska obuća i obuća opšte namene. Predstavljajući kompaniju Tigar u Dizeldorfu, Vladimir Ilić, generalni direktor Tigra AD, poručio je da je od posebnog značaja za Tigar na ovom sajmu uspostavljanje saradnje sa kompanijom Regency Canada sa izradom brenda Zaštitna rudarska čizma uz uvođenje novog programa Century Firefighter. Probne količine vatrogasnih zaštitnih čizama poručile su kompanije iz Turske, Egipta, Afrike, Singapura uz veliko interesovanje i kompanija iz Indije, Kine i Pakistana. Osim toga, prema rečima direktora Ilića, ono što posebno raduje je to da je Tigru obezbeđen povratak i na Francuske. Sa firmom IBM Distribution dogovorena je izrada dva nova modela zaštitne čizme opšte namene i nastavak saradnje u delu vatrogasnog programa Century Safety, a za Tigrov zaštitni program vlada i veliko interesovanje kompanije iz Austrije, Rumunije, Slovenije, Hrvatske. Definisane su i moguće isporuke vatrogasnih i rudarskih čizama brenda Tigar u Ukrajinu sa projekcijom od 100.000 pari na godišnjem nivou. Sajam u Dizeldorfu dokazao je da Tigar gumena čizma doživljava ekspanziju tražnje, što će biti i potvrđeno novim ugovorima i porukama za kompanije širom sveta u narednom periodu. Generalni direktor Tigra poručio je sa ovog sajma da srpske kompanije duguju veliku zahvalnost državi Srbiji koju predstavljaju, jer država ulaže velike napore u promociji i plasmanu srpskih brendova širom sveta, čemu svedoče pozitivni pokazatelji i trendovi u srpskoj privredi. Srbija se i ove godine pridružila Evropi u obeležavanju nedelje neplodnosti. Ona se obeležava od 4. do 11. novembra. Ministarstvo zdravlja u saradnji sa Udruženjem Šansa za roditeljstvo zvanično su ove nedelje predstavili besplatan nacionalni broj za vantelesnu oplodnju. Ove godine Udruženje Šansa za roditeljstvo u okviru obeležavanja Evropske nedelje neplodnosti želi da animira javnost i motiviše ljude da više razmišljaju o svojoj plodnosti. Ministarstvo zdravlja i fondacija Nije svejedno kompanije Nektar u saradnji sa Udruženjem Šansa za roditeljstvo zvanično su predstavili besplatan nacionalni broj za vantelesnu oplodnju 0800-333-030 u okviru Centra za vantelesnu oplodnju. Svakog radnog dana od 9 do 20 sati građani Srbije koje zanima ova tema mogu dobiti i potrebne savete, informacije o procesu vantelesne oplodnje u Srbiji i procedurama lečenja, kao i neophodnim dokumentima. Neplodnost je u Srbiji gorući problem, kaže za televiziju Pirot Sandra Jovanović, predsjednica Udruženja Šansa za roditeljstvo. Evropska statistika kaže da je to svaki šesti par. Prema tome, najbolje da se držimo te statistike i mislim da ćemo onda jedino biti u pravu. Ne bih rekla da je problem sve veći, mislim da se možda više o problemu priča. Problem je jednako zastupljen i kod nas u Evropi. Mislim da je ista količina prosto ljudi koja ima problem i negde na zapadu i ovdje. Iako nam se čini da je kod nas to jako izraženo, da je tamo negde to mnogo manje i lakše. Mi smo članovi jedne velike organizacije, evropske, koja prosto okuplja udruženja iz cele Evrope. Imamo podatke od svih zemalja i apsolutno ista situacija kao kod nas. I sa vrlo sličnim problemima se suočavaju parovi u drugim zemljama. Članice asocijacije Fertility Europe, među kojima je i Udruženje Šansa za roditeljstvo, aktivno rade kako bi unapredili svest o lečenju neplodnosti, ali i kako bi poboljšali uslove lečenja neplodnosti, jer su procene da u Evropi čak 25 miliona ljudi ima problem sa začećem. U nastavku emisije govorimo o vestima iz oblasti obrazovanja i kulture. Osnovna škola Vuk Karadžić brojnim aktivnostima ove nedelje obeležava Dan škole. Danas su najboljima na takmičenjima i konkursima dodeljene nagrade.
Nagrade su dobili učenici, autori najboljih radova na konkursima povodom dana škole, ali i najbolji na takmičenjima iz nekoliko predmeta i sportskim takmičenjima. Pisala sam u mom jeziku i kako ga čuvam. I kako si ti to predstavila? Pa to sam predstavila kroz kako je Vuk pisao i kako je stvarao našu azbuku i kako bi mi trebali da čuvamo naš jezik. Nacrtao sam Vuka Karadžića, a pored njega su bila slova. I šta to označava? Pa da je on napisao našu azbuku. Tema je bila moj jezik i kako ga čuvam. Ja sam pisao o istoriji našeg jezika, od kada je nastao, kako ga je naš narod čuvao kroz vekove i štitio od svih ljudi koji su nas osvajali. Nagrađeni su i predškolci. Dobili su nagrade najuspešniji predškolci u izradi veselih slova. Bilo je odlično. Tradicionalno povodom dana škole i izložbeno-prodajna manifestacija Vukolend učenika mlađih razreda i Vukoslavlje, na kome se predstavlja rad aktiva nastavnika i učenika starijih razreda. Trudimo se da uvedemo neke novine. Od pre godinu dve smo uvrstili Vukoslavlje, nastavnici predmetne nastave su se pridružili učiteljima koji već deseta godina održavaju manifestaciju Vukolend. Svečana akademija biće održana sutra u sali Doma kulture od 19 sati. Ove godine posvećena je talentovanim učenicima škole. U školskom horu koji će nastupiti na akademiji zajedno će pevati đaci i nastavnici. Međunarodni pozorišni festival Balkan Teatar Fest počinje večeras u Dimitrovgradu. O ovoj temi u narednim minutima govorit će rukovodilac pozorišta Hristo Botev, Delča Gigov. Sa njim je razgovarao naš kolega Denis Ranđelović. XV. Balkan Teatar Fest okupio je pozorište iz Srbije i iz Bugarske, kao što je to bilo i minuli godine. Tako je, on je zamišljen kao međunarodni pozorišni festival, dostignuća pozorišta na balkanskim prostorima. I on nema takmičarski karakter, nego nam je želja bila da se u Dimitrovgradu kao jednoj multinacionalnoj sredini i na samoj granici susretnu pozorišta sa celog Balkana, upoznaju, razmene iskustva, uspostave kontakte, a da se međusobno ne takmiče, jer je u pozorištu nije to sport ili nešto merljivo, pa da se tu nešto takmičimo, nego da se družimo i što bolje upoznamo. Do sada je tu učestvovalo pozorišta iz Bosne, iz Makedonije, iz Republike Srpske, Rumunije i tako dalje. Dobio on svoj balkanski karakter i ove godine smo opet uspeli da dovedemo jednu predivnu predstavu iz Makedonije. Malogradski teatar iz Bitolja će nam opet biti gosti. Tu su naravno pozorišta iz Srbije i Bugarske. Koje sve predstave ove godine obeležavaju Balkan Teatar Fest u Dimitrovgradu? Pa mi se trudimo da na repertuaru bude od svakog, za svakog po nešto. I pošto ovaj festival nije ni žanrovski opredeljen, trudimo se da dovedemo i komedije, i drame, i neke nove tendencije, moderne, klasiku. Tako da počinjemo sa klasičnom komedijom Čarlijeva tetka u izvođenju bugarskog ansambla iz Asenovgrada, onda nam dolaze gosti iz Bitolja, zatim su tu naše drage komši iz Pirota, Niško pozorište. Sa posebnim pažnjom očekujemo predstavu koja je pod patronatom Doma Centra za kulturu Svilajnac, a igra Branislav Trifunović, sad tako predstava koja je izazvala dosta komentara i uzbudila pozorišnu i opšte političku javnost. Pad, to je jedna inače veoma dobra predstava, jer ja volim da govorim samo o predstavama i o umetnosti, a ne interesuje nas politika i sve oko toga što se dešava. Tu su tradicionalno dobro pozorište iz Vrace, ali sa interesantno i opet smo dobili tu balkansku dimenziju da oni igraju Ivkovu slavu.
malo mislim da je to čak i praizvedba Ivkove slave u Bugarskoj, da oni do sad nisu imali na repertoaru Ivkovu slavu. Radio je naš Slobodan Aleksić i bit će interesantno videti kako Kalčana od jednog niškog govora prelazim na književni bugarski jezik. Vidjet ćemo, ne očekujem i tu predstavu sa nestrpljenjem. I na kraju imamo jednog veoma poznatog bugarskog stand-up komičara koji je postigao svetsku slavu zahvaljujući mecenama koji su mu omogućili da studira trbuhozborstvo u Americi i postao jako popularan i u Bugarskoj i u celoj Evropi. To je otprilike ta koncepcija, kažem, za svakog po nešto. Kakvo je bilo interesovanje publike minulih godina za ovaj festival? Pa, zvučat će malo neskromno, ali naša sala sad je renovirana, pa ima oko 250 sedišta. Imamo desetak predstava na svakom festivalu. Uvek bude tu prosek negde oko 200 ljudi na svakoj predstavi. Bilo je mnogo predstava za koju se tražilo karta više i za koju nije bilo karta, ali neka to bude neka činjenica. Znači da svaki festival vidi po 2000 ljudi. U gradu sa 6000 stanovnika to je frapantno. To je kao da u Beogradu od 2 miliona vidi negde 800.000, a to je otprilike to poređenje, mislim, pravimo malo matematiku drugog tipa, ali je stvarno frapantna činjenica da toliko ljudi prođe kroz pozorište i kao publika i uopšte kao i organizatori i pomoć volontera. I grad prosto živi za taj festival što se pozorišne umetnosti tiče. Čeka se sa nestrpljenjem, uvek me ljudi pitaju kad će, šta imamo novo, šta da očekujemo i tako. Evo i ove godine takođe, malo smo zakasnili ove godine, ali smo tu, živimo i radimo. Tradicija se nastavlja, interesovanje publike govori u prilog tome koliko je ovaj festival značajan za Dimitrovgrad, ali Dimitrovgradska publika i tokom godine ima prilike da vidi predstave koje realizuje i vaše pozorište. Tako je, imamo mali zastup posljednjih dve godine zbog renoviranja celog Centra za kulture, tehnički opravdani razlozi, bilo je i subjektivnih razloga, tako da po prvi put naše pozorište ove godine neće učestvovati na Balkan Teatr Festivalu. Ovo što smo imali na repertuaru je već izigrano. Nažalost, ove godine nismo uspeli da krenut ćemo odmah posle Balkan Teatr Festa u novoj produkciji, nove predstave, ali na ovom festivalu nas praktično zastupaju deca koji će pre samog festivala, održat će se premijera deče predstave Žurka na zelenom ćošetu, jedna sasvim nova generacija i jedna sasvim nova budućnost i našeg pozorišta i Balkan Teatr Festa uopšte. Da, pomenuli ste rekonstrukciju sale Centra za kulturu, to je i sala pozorišta. Koliko je to značajno za Dimitrovgradski teatar koji postoji dugi niz decenija? Nema dobrog pozorišta i kulturnog događaja bez prijatnog ugođaja, jer mora kompletan ugođaj da bude. Ne može da bude samo dobra predstava ako je sali hladno, ako stolice škripe i ako nema dovoljno tehničke mogućnosti, posebno u ovo vreme kompjutera, da mi nemamo mogućnost da pružimo svetlosne tonske efekte. Jednostavno, sve je to vreme zahtevalo i mislim da je predivno urađena pre svega, zato što je naša sala sačuvala onaj kolorit i onu patinu iz davnih vremena. Ostaje onaj frizer koji je rađen 50. godina od čuvenog našeg umetnika Ivana Petrova. Sačuveni su neki detalji iz tog vremena, opet je osavremenjen i prilagođen uslovima za normalno praćenje pozorišnih i svih ostalih događaja. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Narodno pozorište Pirot danas obeležava svoju slavu Mitrovdan. Ovo je ujedno i dobra prilika da se srede utisci posle gostovanja našeg ansambla u Beogradu i Lazarevcu. Pirotsko narodno pozorište prvi put je igralo na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot doživeo je ovacije u Beogradu gde je na velikoj sceni igrao Hasan Aginicu, dramu rađenu po tekstu Ljubomira Simovića koju rediteljski potpisuje Andrej Cvetanovski. Na lep način su počeli seriju gostovanja po Srbiji, kaže Gradimir Filipović, direktor pozorišta. Velika je bila privilegija biti u Narodnom pozorištu, mi smo i ranije bili, ali na velikoj sceni nismo. Tako da je to još
bilo dodatno nama i kao motiv i jedno veliko zadovoljstvo. Mislim, hvala i vam iz Narodnog pozorišta jer su prepoznali da ovo može da se igra na velikoj sceni. Generalno, mi smo prezadovoljni. Nije to ništa lažno, može da se proveri, da se vide kakvi su utisci. Bilo je dosta ljudi na samoj predstavi. Predstava je dosta dobro primljena. Bilo je dosta reditelja, pisca, ne znam, iz oblasti pozorišta. Svi su nam prilazili da čestituju. Tako da je jedna atmosfera koja je prava bila pozorišna i mi smo se jednostavno lepo osjećali u tom celom ambijentu. Hasanaginica je sa sigurnošću obeležila ovu godinu, kaže Filipović. Ansamblu predstoji učešće na Balkan Teatar Festu upravo sa ovom predstavom. Gostovanje u Beogradu još jednom je potvrdilo značaj Pirota kao grada kulture. Nije sve u Beogradu. Znači ima dosta toga što se radi i po celoj Srbiji. Pirotsko pozorište zauzima tu, u vrhu smo tih dešavanja pozorišnih, tako bez obzira na sve ove naše muke što imamo i oko kadrova i oko svega, ali mislim da smo zadržali onaj kontinuitet koji treba da imamo i onu našu volju i energiju da istrajemo do kraja kad krenemo, tu nema prekida. Do kraja godine, pored gostovanja, ansamblu Pirotskog pozorišta predstoje i pripreme za dečiju novogodišnju predstavu koju radi tradicionalno i na lep način zaokružuje još jednu kalendarsku godinu. U 18. kolu Prve lige Srbije Radnički je sa 1-0 savladao ekipu Sinđelića iz Beograda. U izuzetno uzbudljivoj utakmici Pirotski Radnički je savladao Beogradski Sinđelić 1-0 i tako osvojio zlata vredne bodove. U prvom poluvremenu gledali smo dobar fudbal sa mnogo taktičkog nadmudrivanja i borbe na sredini terena, ali bez pravih prilika. U nastavku, posle ulaska Vlajkovića, Radnički u prvih pola sata mnogo opasniji, pre svega po bokovima gde su pretili Vlajković i Božidar Mančić. Gol odluke postigao u 66. minutu Spasić posle kornera koji je izveo Milenković. Miloš Spasić imao je dobru priliku i dva minuta kasnije i gosti imaju za čin da žale. Od primljenog gola zaigrali su mnogo ofanzivnije i imali nekoliko izglednih prilika. Istakao se mladi golman belih Viktor Gančev, koji je bravurozno intervenisao posle udaraca Đurića u 75. i 89. minutu. Ostalo je Radnički Sinđelić 1-0. Mi smo došli ovdje da se nadigravamo, da probamo da odigramo muški poštenu utakmicu, da izvučemo što bolji rezultat. Znači, za nas je svaki rezultat, osim poraza, bio pozitivan, da nastavimo seriju u koju smo ušli. Nismo uspjeli danas to da uradimo iz milion razloga, ali ja ne bih zalazio sada u sve te analize, zašto, kako i gde. U krajnjem slučaju mi nismo iskoristili naše šanse, imali smo ih dosta. Mislim da smo trebali da barem jednu realizujemo od toliko šansi koje smo napravili protiv jednog izuzetno kvalitetnog protivnika. Ja imam izuzetno veliko i visoko mišljenje o Radničkom, i gledao sam ih par puta i znam da je Radnički neozbiljna ekipa. Želeo bi da Radnički nastavi u ovom ritmu i znam da je Pirot jedan sportski grad. Voleo bih da Radnički napravi nešto više od ovoga. Pre svega čestitke ekipi Sinđelića. Oni su do sada, kad sam ja trener, i ekipa koja je igrala i najdirektnije i najmodernije i pravili su nam dosta problema. Mi smo igrali dosta pod pritiskom, to se primetilo, želeli smo da igramo sa energijom, da igramo brzo, da nam bude brz protok lopte, da stvaramo prilike, međutim do gola to je sve bilo onako, nije bilo na nivou iz prethodnih utakmica. Ja to zaista mogu da razumem, bitno mi je da sam video da postoji velika želja, da postoji energija i da mi možda ovaj korak je malo kraći, ali idemo u pravcu nečega što se zove ekipa koja možda pobeđuje i da igra dobro u kontinuitetu. Još rastemo, još idemo ka tome. U narednom 19. kolu Radnički u sredu gostuju u Čajetini, gde igra sa liderom prvenstva ekipom Zlatibora. Posle poraza u Zemunu, košarkaši Pirota u 6. kolu druge lige dočekuju večeras ekipu Beovuk 72 iz Beograda. Susret se igra u hali K od 19.30. U 6. kolu Prve lige Istok, ženski rukometni klub Pirot u nedelju gostuje u Vranju gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Utakmica se igra od 13.30. Pirotski rukometaši u nedelju u derbi utakmici 3. kola druge lige Istok dočekuju ekipu iz Majdanpeka. Utakmica se igra u hali K. Počinje u 18 sati.
Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večerašnje izdanje Hronike. Hvala na pažnju, ostanite uz naš program. Želimo vam prijatno večer.